veliko mi takođe zadovoljstvo da pozdravim i finaliste ovogodišnjeg Kupa grada, to je Fudbalski klub Vladimir Turković, prošlogodišnji osvajač Kupa grada Pirot i pobednik u finalnoj utakmici i novi finalista ovogodišnji Fudbalski klub Senja. Samo još par važnih dakle, informacija. Ove godine Kup grada Pirot okupuje 16 ekipa, što je najveći broj u poslednjih nekoliko godina, što je pokazalo izuzetno veliko interesovanje, a to je rezultat rada Fudbalskog saveza grada Pirota, ali eto, ja stalno koristim priliku da se zahvalim svim ljudima koji vode fudbalske klubove, koji ulažu i svoje vreme i novac, i veliki trud i energiju da bi fudbalski klubovi opstali i takmičili se i u gradskoj i okružnoj fudbalskoj ligi. Naravno, velika zahvalnost i gradskoj upravi, lokalnoj samoupravi koja pomaže rad Fudbalskog saveza grada Pirota, Pirotskog okruga i fudbalskih klubova. Ove godine, kažem još jednom, smo izuzetno ponosni na kvalitet utakmice koje su prikazane i odigrane. Evo, finalne utakmice koje su odigrale juče pokazale su takođe da će pred nama biti jedno vrlo zanimljivo i interesantno finale. Fudbalski klub Vladimir Duković savladao Fudbalski klub Jarko rezultatom 2:0, a Fudbalski klub Padež izgubio je od Fudbalskog kluba Senjak rezultatom 1:4. Tako da sutra na gradskom stadionu u 16:30 očekuje nas više nego zanimljivo finale, dve ekipe Fudbalskog kluba Vladimir Durković i Fudbalskog kluba Senjak. Kao uvod u finalnu utakmicu u 14:30 odigraće se predigra finalnoj utakmici ženskih fudbalskih ekipa, ženski fudbalski klub Zemun i ženski fudbalski klub Jedinstvo. Odi već dakle, uvodnu utakmicu, odnosno predigru, a kao što sam rekao malo pre, u 16:30 očekuje nas finalna utakmica Fudbalskog kluba Senjak i Durković. I ove godine Fudbalski klub grada Pirota je u saradnji sa lokalnom samoupravom obezbedio novčane nagrade za prvu i drugoplasiranu ekipu i za najboljeg strelca i igrača finalne utakmice.